Poražena kandidatkinja na predsjedničkim izborima u Belorusiji Svetlana Tihanovska izjavila je da je zatražila od američkih zvaničnika da uvedu sankcije beloruskim kompanijama iz sektora kalijuma, nafte, drveta i čelika. Ona je u okviru posete Vašingtonu zatražila snažnije akcije protiv vlade beloruskog predsjednika Aleksandra Lukašenka, javlja agencija Reuters. Tihanovska je izjavila da je tokom sastanka sa zvaničnicima State Departmenta i američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom dostavila spisak preduzeća koja bi prema tvrdnjama opozicije trebalo da budu sankcionisana pored postojećih sankcija koje su SAD uvele političkim saveznicima Lukašenka i vladinim organima. Takve mere prevazilaze postojeće sankcije Evropske unije i Sjedinjenih država i bit će pravi udarac za njega, nateravši ga da promeni ponašanje i oslobodi političke zatvorenike, izjavila je Tihanovska na sastanku sa novinarima u Vašingtonu.